U 30 različitih gradova u Srbiji, pa i u Kragujevcu, Socijalistička partija Srbije u saradnji sa svojim predstavnicima Saveta omladine organizovala je deljenje slatkih paketića povodom obeležavanja Dana zaljubljenih. Svaka akcija koju sprovodi ova partija u cilju je da mladi u sve aktivnosti budu uključeni. U današnjoj akciji reč je o ljubavi. Mi našim sugrađanima i sugrađankama delimo slatke paketiće kao mali znak pažnje. Također, ova akcija se ne sprovodi samo u Kragujevcu, već i u 30 različitih gradova i opština u ovom istom terminu, širom Srbije. Dan zaljubljenih u Srbiji od pre dve decenije postaje popularan među mladima. Širom sveta obeležava se na različite načine i čuva uspomenu na rimokatoličkog episkopa Valentina, koji je pogubljen za vreme Rimljana. Istovremeno zamenio i kult rimske boginje Junone, zaštitnice braka, porodice i ljubavi. Običaj je bio da se ženama svojevremeno poklanje buket crvenih ruža kao izraz ljubavi, dok su danas simboli obeležavanja vezani za potrošačko društvo i njegova pravila.